Sport se u Crnoj Gori aktivno i organizovano razvija posljednjih decenija 19. i početkom 20. vijeka. Prve škole imale su nastavu gimnastike, a zabilježena su i djelovanja sokolskih društava. Razvoju su posebno doprinijele strane diplomate dolaskom u crnogorsku prijestanicu Cetinje, kao i oni koji su se vraćali sa školovanja u inostranstvu. Na Cetinju se igrao tenis, golf, priređivana su streljačka takmičenja, formiran je biciklistički klub, sa dolaskom prve lopte početkom 20. vijeka organizovana je i fudbalska liga. Norveški putopisac Henrik Angil donosi prve skije u Crnu Goru i nakon toga osnivaju se prve smučarske organizacije. Sve te zanimljivosti naše bogate istorije možemo smatrati pretečama današnje fizičke kulture i sporta, no obrazovanje za ovu oblast u Crnoj Gori počinje nakon Drugog svjetskog rata prije više od 70 godina. Po oslobođenju 1947. vlada Crne Gore donijela je odluku o otvaranju više pedagoške škole na Cetinju, pri kojoj je formiran i odsjek za fizičko vaspitanje i nauku o čovjeku sa higijenom u dvogodišnjem trajanju. Transformacijom više pedagoške škole sa Cetinja i učiteljske škole iz Nikšića u pedagošku akademiju sa sjedištem u Nikšiću 1963. godine, reformisani odsjek za fizičku kulturu nastavlja da se razvije u novim uslovima i u skladu sa tadašnjim obrazovnim zahtjevima. Obrazovanje tog kadra je nastavljeno 1977. na nastavničkom, a od 1987. na filozofskom fakultetu, ali tek od 1999. godine u četvorogodišnjem trajanju. Fakultet za sport i fizičko vaspitanje kao samostalna univerzitetska jedinica postoji od 5. juna 2008. kada je vlada Crne Gore dala saglasnost na odluku Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore za njegovo osnivanje. Fakultet je nastao transformacijom tri studijska programa, fizička kultura, sportski treneri i sportski novinari, koji su do tada obrazovali stručnjake u okviru Filozofskog fakulteta u Nikšiću. Pored nastavne djelatnosti, u novije vrijeme je fokus na naučnim istraživanjima, što fakultet svrstava među najuspješnije u Crnoj Gori i daje mu prepoznatljivost među naučnim i nastavnim institucijama u svjetskim razmjerama. Pored značajnog jubileja, desetogodišnjice od osnivanja samostalnog fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, 15-godišnjica je Međunarodne naučne konferencije Transformacioni procesi u sportu, koja se tradicionalno održava tokom mjeseca aprila. Fakultet je pored brojnih knjiga i udžbenika izdavač tri međunarodna časopisa. Časopis Montenegrin Journal of Sport Science and Medicine je indeksiran u najcijenjenijim svjetskim indeksnim bazama, Web of Science-u i Scopus-u. Časopis Sport Mont izlazi od 2003. godine i najstariji je naučni časopis iz oblasti sportskih nauka i zdravlja u Crnoj Gori koji je u Scopus naučnoj bazi. Treći časopis, Journal of Anthropology of Sport and Physical Education, izlazi od 2017. i trenutno se štampa na našem jeziku, a predstavlja projekat mlađih kolega sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Pored organizovanja konferencije od 2017. godine, urednički odbor časopisa Montenegrin Journal of Sport Science and Medicine dodjeljuje nagrade za izuzetne sportske rezultate na međunarodnom planu i promociju crnogorskog sporta, koje su do sada pripale košarkašu Bojanu Dubljeviću, rukometašici Ani Milačić i karatisti Mari Hodžiću. Time je naučni žurnal dodatno promovisao svoju ulogu u sportskoj i široj javnosti na unapređenju svijesti o značaju sporta. Fakultet za sport i fizičko vaspitanje Nikšić ima potpisane sporazume o saradnji sa fakultetima za sport iz regiona i svijeta. Fakulteti iz regiona su pored bilateralnih projekata partneri u CEPUS projektu, a brojni fakulteti sa Balkana, Europe i iz svijeta su partneri u organizovanju Međunarodne naučne konferencije Transformacioni procesi u sportu, koju Fakultet za sport organizuje zajedno sa Crnogorskom sportskom akademijom. Studenti Fakulteta za sport putem programa Erasmus, CEPUS i Mevlana borave na univerzitetima u Europi i donose dragocjena iskustva, pritom promovišući matični fakultet na prestižnim adresama. Fakultet za sport ostvaruje međunarodnu saradnju i razmjenom akademskog osoblja tako što dolaze gostujući predavači sa drugih univerziteta, a njegovi nastavnici van zemlje drže predavanja. Fakultet je rukovodilac bilateralnih projekata odobrenih od Ministarstva nauke Crne Gore i jedini crnogorski partner koji rukovodi mrežom u okviru CEPUS programa. Redovno učestvuje u projektima univerziteta i podiže nacionalni prosjek kada je riječ o učešću zaposlenih u KOST akcijama.
Danas Fakultet za sport i fizičko vaspitanje ima studijske programe na osnovnim trogodišnjim te na specijalističkim i magistarskim, akademskim i primijenjenim studijama, kao i na doktorskim akademskim studijama za koje vlada veliko interesovanje. Po novom reformisanom programu sve studije su akademske. Na osnovnim trogodišnjim studijama su smjerovi fizička kultura i zdravi stilovi života, sportski novinari i sportski treneri, na magistarskim dvogodišnjim fizička kultura i zdravi stilovi života, kao i sport, fitness i turizam, a doktorske studije su trogodišnje iz fizičke kulture. Specifičnost fakulteta je praktična nastava iz mnogih disciplina i to su omiljene aktivnosti svakog difovca, prilikom kojih pokazuje svoju talentovanost, vještine, snagu, takmičarski duh, ali i druželjubivost. Studenti imaju praktičnu nastavu iz predmeta, sportova sa loptom, borilačkih sportova, klasičnih i modernih plesova i narodnih kola, kao i razne discipline kako iz gimnastike, tako i atletske discipline. Nastava na predmetu osnovi skijanja, kao i iz tehnike i metodike skijanja, se pretežno realizuje van Crne Gore u poznatim ski centrima. Praktična nastava iz predmeta plivanje i vaterpolo 1 i 2 je na bazenu u Nikšiću, a ranijih godina je to bilo u Igalu. Također, iz predmeta logorovanje i aktivnosti u prirodi provodi se praktična nastava na rijeci Tari, kao i jednodnevni izlet na planini Vojnik za dane zavisnosti 21. maja. U toku 2017. godine nastavnici i saradnici Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje obavili su 41 antropometrijsko mjerenje, a testirani su pojedinci, klubovi i reprezentativne selekcije iz zemlje i inostranstva različite životne dobi. Nastavnici i saradnici Fakulteta za sport u saradnji sa studentskim parlamentom realizuju i projekat dijagnostifikovanje studentske populacije na Univerzitetu Crne Gore, što će doprinijeti stvaranju reprezentativne baze podataka za budući naučno-istraživački rad i adekvatne preventivne preporuke crnogorskoj populaciji kada je u pitanju zdravstveni status mladih ljudi. Studentsko vijeće Fakulteta za sport čini 7 članova. To su studenti sa svih godina osnovnih i specijalističkih studija sa odsjeka fizička kultura i student sa smjera sportsko novinarstvo. Svoje predstavnike studentsko vijeće delegira u vijeće fakulteta i na taj način učestvuje u odlukama koje se tiču samih studenata. Aktivnosti koje se organizuju u okviru studentske organizacije su mnogobrojni sportski turniri, humanitarne akcije kao i studentske žurke, a u planu su akcije dobrovoljnog davalaštva krvi. Studenti Fakulteta za sport predvođeni profesorima i saradnicima osvajaju brojna sportska priznanja na turnirima na nivou univerziteta, zatim Crne Gore, ali i u regionu i Europi, u individualnim i kolektivnim sportovima. Fakultet za sport i fizičko vaspitanje Univerziteta Crne Gore tradicionalno je domaćin proglašenja najboljeg sportiste u izboru Udruženja sportskih novinara Crne Gore na kraju svake kalendarske godine. Na svečanosti se dodjeljuje i diplome svršenim studentima Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. To je prilika da se na jednom mjestu nađu najbolji sportisti od kojih su mnogi bili i studenti fakulteta, zatim rukovodioci sportskih udruženja, ugledni sportski novinari i da razmijene iskustva sa studentima i profesorima Fakulteta za sport. Fakultet za sport i fizičko vaspitanje 5. juna na svečanosti u amfiteatru obilježava svoj dan u prisustvu gostiju iz akademske zajednice, javnog i sportskog života. Dobar imidž u medijima fakultet ima zahvaljujući brojnim uspješnim aktivnostima. Za medijsku profesiju i sam školuje novinarski kadar, a mnogi vodeći novinari u sportskom i informativnom novinarstvu školovali su se na Fakultetu za sport. Studenti Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje i svi koji posjete ovu visokoškolsku instituciju imaju priliku da obiđu svojevrstan muzej koji je sačinio veteran sportskog novinarstva inženjer Blagoje Đukanović, a koji je bogata kolekcija sportskih rekvizita još od vremena Tita pa do skorašnjih utakmica Lige šampiona. Eksponati su izloženi na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje već 5 godina kako bi bili dostupni javnosti. Fakultet raspolaže novom zgradom, moderno opremljenom sa sadržajima za izvođenje nastave na savremen način po visokim standardima. Za studente se nastava izvodi i u fiskulturnim salama, na Filozofskom fakultetu i u školama u Nikšiću, kao i u Univerzitetskom sportskom centru u Podgorici. Diplomirani studenti su treneri i selektori, kao i šampioni u mnogim sportovima i sportskim disciplinama i standardni reprezentativci naše države, te samim tim pravi primjeri da knjiga i sport idu ruku pod ruku. Moto rada na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje je znanje i zdravlje uz stalnu želju brže, jače, bolje.
U proteklom periodu glavni cilj Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje bio je postavljanje temelja koji će njegove studente učiniti građanima globalnog svijeta i dati im šansu da postanu nastavnici, treneri, novinari i naučnici prepoznati mnogo šire od granica naše države. Da sarađuju sa lokalnim i državnim institucijama u oblasti sporta i fizičkog vaspitanja, ali i rukovode njima. Da sarađuju sa evropskim i svjetskim asocijacijama, ali rukovode i njima. Sve u svemu da budu dio globalnog društva koje iz dana u dan sve kompaktnije funkcioniše. Fakultet za sport i fizičko vaspitanje je zajednica naučnika, nastavnika, studenata i stručnog osoblja koji dijele posvećenost izvrsnosti i imaju želju da naprave razliku na bolje u životima ljudi i doprinesu naučnom i zdravom sportskom napretku crnogorskog društva i države.